Muftijstvo Sandžačko nije od jučera, a nastalo je kao želja i potreba ovdešnjih muslimana da se u što je moguće većoj mjeri ujedine na ovom dijelu Balkana, bez štete za druge, kazao je za podgoričku pobjedu pomoćnik muftije Sandžačkog Hafiz Abdurrahman Efendija Kujević. Na pitanje šta je uzrokovalo njegov javni višegodišnji sukob sa starešinstvom islamske zajednice u Crnoj Gori, smatra da je slijedio i dosljedno slijedi temeljne vjerske vrijednosti, suštinski svim bićem. Pomoćnik muftije Sandžačkog tvrdi da nikada nije imao ništa protiv islamske zajednice Crne Gore, niti je na bilo koji način, lično ili kao dio bilo kakvog kolektiviteta, doprinosio njenom navodnom cijepanju. Duhovno sandžačko muftijstvo je nastalo kao želja i potreba ovdašnjih muslimana da se u što je moguće većoj mjeri ujedine na ovom dijelu Balkana, naravno, bez ikakve štete po druge. Regionalizacija je, s druge strane, evropski model organizovanja jedne zajednice na teritoriji država i konstituiše se na osnovu brojnih zajedničkih karakteristika stanovništva i ostalih resursa koji je čine specifično. U tome se svakako ne ignorišu ni vjerski aspekti, pa sandžački koncept nije posebnost koja je suprotstavljena bilo kojoj evropskoj regiji, naglasio je Kujević. Istakao je da je Sandžak trebalo da predstavlja svojevrsni klin u ovom dijelu Balkana i da kao takav ne bi nikada više predstavljao faktor nestabilnosti. Naprotiv, predstavljao bi sponu i snažan posticaj međugraničnoj saradnji, koja bi dodatno stabilizovala odnose između Srbije i Crne Gore, čiju državnost niti sporimo, niti na bilo koji način ugrožavamo, rekao je Kujević za podgorički list Pobjeda.